Na današnjoj sednici opštinskog veća usvojeni su nacrti finansijskih planova direktnih korisnika javnih sredstava budžeta opštine Šid za 2021. godinu. Po razdelima u pitanju su razdeli, odnosno direktni korisnici Skupština opštine, predsednik opštine Šid, razdeo opštinsko veće, razdeo opštinsko javno pravobranilaštvo i opštinska uprava. Svi rashodi koji su planirani odlukom u budžetu opštine Šid opredeljuju se aproprijacije i one su usklađene finansijskim planovima koje su danas usvojene.